Pažnju prolaznika na Trgu Slobode u Novom Sadu ovih dana privlači grupa umetnika, muralista koji oslikavaju panele budućeg pokretnog murala. Reč je o jednom od sadržaja koji će biti predstavljen na Dan Evrope 9. maja u organizaciji informacionog kutka Evropske unije EU InfoPoint. Na trgu nas tada očekuje otvaranje ovog lepog murala koji se nalazi iza nas, kada će doći ambasador delegacije Evropske unije u Srbiji i otvoriti mural i otvoriti čitavu svečanost. U okviru projekta EU za tebe pokretni mural oslikava 8 mladih umetnika, po 2 iz Srbije, Italije i Severne Makedonije i po 1 iz Crne Gore i Albanije, koje predvodi Andrej Josifovski, pijanista. 8 delova murala bit će nakon 9. maja donirani različitim ustanovama. Ja sam ovde predstavio Perseja sa glavom meduze, to je poznata Kelinijeva skulptura iz visoke renesanse. I ono što, intervenciju koju sam ja uradio na ovoj skulpturi jeste da sam pikselizovao glavu meduze, pošto je to predstavlja jednu brutalnu scenu koju bi današnji mediji nekako zataškali i, kako da kažem, blurovali. I to je komentar zapravo na današnje medije, kako oni prenose informacije, na koji način se spinuje realnost koja se događa i kako se zapravo javnosti plasira određen sadržaj. Na štandovima članica Evropske unije 9. maja biće predstavljeno sve ono što je karakteristično za njihovu zemlju, a o evropskim vrednostima posetioci će moći da se bliže upoznaju i kroz brojne druge sadržaje uz bogat muzički program koji nas očekuje tog dana. Također će biti i organizovani i 3x3 basket sa sugrađanima, tako da će biti dosta događaja. Taj dnevni neki program trajeće od 5 do 8, a u 8 nas očekuje koncert na kom nastupa Western Balkans Youth Orchestra sa 60 muzičara iz celog regiona, odnosno Zapadnog Balkana, kojima će se pridružiti neki od naših poznatih izvođača. 9. maj, Dan pobede nad fašizmom i Dan Evrope, obeležava se u znak sećanja na završetak Drugog svetskog rata u Evropi 1945. i početak stvaranja Evropske unije 5 godina kasnije.